Koja je veza između vjerskih institucija i tvrtke za zbrinjavanje otpada? Veza između udruga građana i političkih stranaka? Ili veza između tajnih službi i sportskih klubova? Za pronalaženje podataka i veza između pravnih i fizičkih, politički izloženih osoba, državnih i privatnih tvrtki ili pak javnih institucija, ne treba vam špijunski satelit. Javnosti su svi ti podaci dostupni i zajamčeni Ustavom Republike Hrvatske. No ti isti podaci raspršeni su u stotinama različitih registara i baza podataka tijela javne vlasti. Od sada, zahvaljujući radu udruge GONG, sve te podatke i njihovu međusobnu povezanost obrađuje i objedinjuje Mozaik Veza. Web platforma koja predstavlja centralnu bazu akumuliranih i obrađenih podataka iz javnih registara i baza. Mozaik Veza omogućuje pretraživanje međusobnih veza politički izloženih osoba, kao i njihovih veza s drugim pravnim i fizičkim osobama. Filtriranje i analizu po kriteriju povezanosti politički izloženih osoba s različitim subjektima ili institucijama, uz jasnu sliku i dinamičnu preglednost povezanosti rezultata iz željene pretrage. Platforma Mozaik Veza predstavlja vrijedan izvor informacija i alat za bolju transparentnost vlasti i prevenciju korupcije. Mozaik Veza pojednostavljuje i ubrzava pristup javnim podacima, te omogućuje efikasniji rad istraživačkim novinarkama, aktivistima, znanstvenoj zajednici i svim zainteresiranim građankama i građanima. Mozaik Veza, jer korupcija nije bez veze.